Epidemiološka situacija u Kragujevcu je povoljna, a u poslednje dve nedelje prisutan je jednocifren broj zaraženih. Ipak postoji bojazan od indijskog soja koronavirusa, čije je prisustvo pre nekoliko dana registrovano u Srbiji. Popuštanje i nepoštovanje protiv epidemijskih mera moglo bi da utiče na povećanje broja novozaraženih. Da se to ne bi desilo, nekoliko saveta bi dao građanima. Prvo je, kada su napolju, nije neophodna maska, dovoljna je samo distanca, pogotovo sa osobama s kojima ne živite u zajedničkom domaćinstvu. Unutra je potrebno i dalje nositi masku, naravno češće pranje ruku. Pored toga, četvrta mera koja je najefikasnija je vakcinacija. U Kragujevcu se vakcinisalo više od 73.000 građana, odraslih građana, što je, mi smo iznad proseka Srbije, znači 50% odraslih stanovnika se vakcinisalo. I dan danas se svakog dana vakciniše još 40-50 novih građana. I to je najbolja prevencija za suzbijanje epidemije. Broj pregleda u COVID ambulanti Kragujevačkog doma zdravlja je smanjen, a u toku jučerašnjeg dana zbrinuto je 80 ljudi. Ovih dana dolaze najčešće sa simptomatologijom gastroenteritisa, dakle najčešće dolaze sa visokom temperaturom, sa dijarejom, sa povraćanjem, to je ono što je najučestalije ovih dana. Dolaze i sa respiratornim tegobom, naravno to je ono što je standardno, ponekad pneumonija se javlja, ali su dosta blaži simptomi. Obzirom da su veliki broj ljudi vakcinisan, iako se desi čak infekcija COVID-om, to budu mnogo blaži ovi simptomi i kliničke slike. To su uglavnom neke upale grla, neke kijavice i slično. Mi dobijemo podatke odakle je ta pozitivnost. Najčešće tu budu kontakti u porodici. Neki su oni koji su doputovali iz inostranstva, putovali su, bili su na moru. Recimo imali smo slučajevi iz Rusije, Egipta i slično. Ali mnogo je manji broj pacijenata uopšte koji imamo pozitivni, tako da veliki broj je zapravo sada i nepoznat. Lekari ukazuju na značaj vakcinacije i naglašavaju da je to najefikasniji način zaštite. O tome kažu svedoči podaci Američkog centra za kontrolu i prevenciju bolesti, koji pokazuju da 99,5% ukupnog broja preminulih pacijenata čine oni koji se nisu vakcinisali. Podsećaju i na doslednu primjenu preventivnih mera, poput nošenja zaštitne maske u zatvorenom prostoru i održavanja fizičke distance.